Prvo ću reći da smo mi u Europi, igramo Europu od 2003. godine. Znači to je 18 godina u nizu, igramo Europu, mi smo jedini hrvatski klub koji je to uspio. Dakle, 18 godina u nizu to igramo. Što se tiče skupine, mi smo u D skupini gdje poznamo protivnike. Dakle, izuzetno jaka grupa, prva dva u grupi idu dalje, mi se nadamo da ćemo biti to mi, ukoliko ne prođemo, čestitat ćemo boljemu, pa ćemo se u nekom drugom zgodom opet boriti u Europi.